Multimedijalni web portal radiobijelopolje.me. Aktuelnosti iz Bijelog Polja, Crne Gore, regiona i svijeta. radiobijelopolje.me. Mi smo upravo rezimirali rezultate koje smo postigli tokom prošle godine i moram naglasiti da smo izuzetno zadovoljni postignutim, što nam je i obaveza i motivacija da u narednom periodu budemo još i bolji i efikasniji. Naime, sektor za usluge i registraciju svoje osnovne aktivnosti, ovo podsjećanje radi naglašavam, usmjerava na komunikaciju sa poreskim obveznicima kao i svim zainteresovanim subjektima, a sve u cilju njihovog pravovremenog i adekvatnog informisanja, edukovanja i pružanja svih vrsta usluga vezanih za sprovođenje poreske politike. S tim u vezi uporno ističemo našu transparentnost i pozivamo sve poreske obveznike i građane na aktivnu saradnju i zajednički napor da, uklanjajući biznis barijere i sprečavajući sivu ekonomiju, doprinesemo što efikasnijem prilivu javnih prihoda u državni budžet, jer, podsjetit ću još jednom, plaćajući porez investiramo u Crnu Goru. Šta kaže vaša statistika kad uporedite sa podacima iz 2012. godine? Da li se ti podaci značajno razlikuju kada je u pitanju registracija obveznika? Evo, Ivana, hoćete li vi? Pa, naravno, treba istaći prije svega da je registracija poreskih obveznika prvi korak koji svako pravno i fizičko lice mora ispoštovati kada odluči da samostalno obavlja neku djelatnost. Poreska uprava Crne Gore je upisala 6176 novih obveznika i to po osnovu opšte, akcizne i PDV registracije, što je u odnosu na 2012. godinu 225% više, kada je registrovan 2741 obveznik. Naravno, treba reći da pored rješenja o registraciji, sektor donosi rješenja o prestanku registracije, odnosno brisanju iz registra. U navedenom periodu Poreska uprava je donijela 2544 rješenja o brisanju iz registra, i to za opštu i PDV registraciju. Ističemo naravno i da iz akciznog registra nije bilo brisanje poreskih obveznika. Kakva je situacija u područnoj jedinici Bijelo Polje? Možete li se vi pohvaliti ovdje rezultatima koje ste ostvarili tokom protekle godine? Zahvaljujem se na poziv za ustupljeni termin za naše gostovanje na vašem radiju i pozdravljam naše poreske obveznike i vaše slušalce. Poreska uprava, područna jedinica Bijelo Polje, kao dio sistema Poreske uprave Crne Gore, nastoji da u samoj poreskoj administraciji uspostavi korektnu komunikaciju sa poreskim obveznicima i obezbijedi uslove da poreski obveznici u potpunosti i na pravilan način izvršavaju svoje zakonske obaveze. U ovom kontekstu područna jedinica Bijelo Polje, koja pokriva i opslužuje opštine Bijelo Polje, Mojkovac i Kulašin, preduzima sve mjere i aktivnosti na planu ažurirane poreske evidencije, utvrđivanja poreskih obaveza, kvalitetnog pružanja usluga poreskim obveznicima, suzbijanja sive ekonomije, kanalisanja i uvođenja novčane mase u legalne tokove, te poboljšanja efikasnosti naplate kao osnovnog i strateškog cilja Poreske uprave. Time doprinosimo očuvanju ugleda Poreske uprave Crne Gore i stabilnosti državnog budžeta. Trenutno u ovoj područnoj jedinici imamo 43 uposlenih, od čega su 30 sa fakultetskom diplomom, 2 sa visokom školskom spremom i 11 službenika sa srednjom stručnom spremom. Ovo ističem iz razloga što zaista, što je nekada važan slogan snaga države, mislim da je to jedna intelektualna i stručna snaga i potencijal koji nažalost nismo mogli zanavljati u zadnjih 10 godina, ali se još uvijek borimo i nosimo svoje godine. Najmlađi je službenik 50 godina i nadam se da možemo i dalje funkcionisati i ostvarivati zadate planske zadatke. Pa evo, konkretno, kako su vaši rezultati u 2013. godini? Pa kruna svih naših aktivnosti jeste zapravo efikasna naplata prihoda. Imajući u vidu činjenicu da se u uslovima prisutnog trajanja globalne ekonomske krize i kroz kanale sive ekonomije skrivaju određeni budžetski prihodi i time umanjuje efikasnost naplate, ipak područna jedinica Bijelo Polje pojačanim i sinhronizovanim aktivnostima uspijeva da realizuje planske zadatke. Tokom 2013. godine naplatila je 26.390.000 eura poreskog i drugih obaveza
ili 105% u odnosu na planski zadatak. Dakle, ima mjesta optimizmu i nadam se da ćemo i u narednom periodu ostvarivati i ispunjavati planske zadatke. U svemu tome primjetno je da se financijska disciplina poboljšava i da dobar dio poreskih obveznika nastoje da redovno i ažurno servisiraju poreske obaveze. Međutim, Poreska uprava u skladu sa zakonskim propisima i ovlašćenjima protiv neurednih obveznika primjenjuje i mjere prinudne naplate. I u tom pravcu mi smo tokom prošle godine donijeli 335 rješenja o blokadi novčanih sredstava na žiro računima na iznos od 1.598.000 eura i uspostavili hipoteku na 11 slučajeva blokada, odnosno hipoteka na iznos od 425.000 poreskog duga.